Košarkaše Spartaka i u nastavku takmičenja Košarkaške lige Srbije muče povrede igrača. Bez obzira, subotički tim u dobrom raspoloženju očekuje sutrašnji meč sa ekipom OKK Beograda. Utakmica se igra sutra u hali Sportova od 19:30. Iskoristili smo vreme da se upoznamo, da malo bolje snimimo i protivnike i stanje i u njihovoj igri. Tako da mislim da s obzirom na okolnosti koje su bile vezane za povredu, sve ostalo smo odradili na jednom zadovoljavajućem nivou i da imamo razloga da se optimizmom ulazimo u utakmicu u subotu. Ostajemo u istom sastavu, samo eto problem malo sa povredama, pa je to neizvesno s kim ćemo nastupiti. Košarkašice Spartaka također nastavljaju sa obavezama u 2018. godini gostovanjem ekipi Vršca. Takmičarsku 2017. godinu Subotičanke su završile pobedom, što im svakako daje snagu za nastavak sezone. Do samoga kraja za devojke Spartaka svaka naredna utakmica je od velikog značaja kako bi ekipa zadržala prvoligaški status. U toku sutrašnjeg dana na stadionu Malih Sportova održat će se tradicionalno takmičenje Melodije na ledu, koje će biti bodovano kao i Kup Vojvodine. Ovo je lepa prilika za sve one koje vole umetničko klizanje. Program takmičenja na stadionu Malih Sportova je od 9:00 do 15:00. Subotičkoj publici predstavit će se i Leona Rogić. Ovogodišnji fudbalski turnir u malom fudbalu došao je do same završnice. Ove godine turnir su uveličali najmlađi. Finalni dan je u nedelju 14. januar, a utakmice počinju od 16:30. Finalni dan je na programu u nedelju 14. januara sa početkom od 16:30, kada će prvi meč odigrati dečaci koje smo uveli ove godine prvi put. Znači, uvešće deca za treće mesto odigrati svoju utakmicu. Nakon toga sledi borba za treće mesto seniora, nakon toga imamo finale u mlađim kategorijama od 18:00 i veliko finale koje je na programu od 18:30. Za moju publiku da dođe 14. januara da uživa u malom fudbalu.